Televizija Vijesti se u prethodnih desetak dana u dva navrata bavila intrigantnom pričom o prirodi navodnih telefonskih kontakata pripadnika AMB-a i jednog od lidera Demokratskog fronta Andrije Mandića tokom protesta 2015. godine. U namjeri da javnosti ponudimo odgovor na pitanje šta stoji za priče koja je inicirana na suđenju za državni udar, u jednom od tih priloga prenijeli smo i stav Andrije Mandića koji je izjavio da svi koji iznose tvrdnje o njegovim kontaktima sa AMB-om lažu kao psi. Nezadovoljni našim daljim interesovanjem za ovu temu, Def je pokušao da novinarku, autorku priloga Svetlanu Đokić, saopštenjem objavljenim na Facebooku, diskvalifikuje na nedopustiv način, opisujući je kao sinovicu dugogodišnjeg saradnika državne bezbjednosti Ratka Đokića i navodići da je upravo njena porodica najbolji primjer dugogodišnjeg služenja DBU. Apsolutna je neistina da je Svetlana Đokić u bliskom strostvu sa pokojnim Đokićem, a čak i da jeste, redakcija televizije Vijesti najoštrije osuđuje pokušaj diskreditacije novinara i ljudi na osnovu njihovog prezimena i porodičnih veza, posebno sa ljudima koji nije su živi. Zapravo, ta skandalozna praksa najviše podsjeća na udbaške metode koje Andrija Mandić i DF pripisuju ne samo novinarki Đokić, nego kompletnom kolektivu Vijesti koji je profesionalno izvještavao svim njihovim aktivnostima. Ukoliko je bilo primjedbi na prilog o temi, Mandić i DF su kao i uvijek mogli iskoristiti pravo na reagovanje ili se u krajnjem žaliti ombudsmanu naše kuće. Na našu žalost opredijelili su se za necivilizovano reagovanje koje ih svrsta u red političkih subjekata nespremnih da toliko potrebnim dialogom i otvorenošću doprinesu demokratskom razvoju crnogorskog društva. Ovim reagovanjem televizija Vijesti zaključuje polemiku uz napomenu da ćemo se i u buduće neselektivno baviti temama od javnog interesa.